U toku meseca septembra Odeljenje za vanredne situacije u Pirotu Sektora za vanredne situacije imalo je 36 vanredna događaja. Od tog broja bilo je 28 požara, dve tehničke intervencije, dva dežurstva, jedna lažna dojava i tri ostale intervencije. Vatrogasni spasilački bataljon u Pirotu intervenisao je 7 puta na građevinskim objektima, 27 puta na otvorenom prostoru i 2 puta na saobraćajnim sredstvima. U sklopu uviđene ekipe policijske uprave Pirot imali smo 2 uviđaja gde je procenjena materijalna šteta na 300.000 dinara. U periodu od 11. do 17. septembra, povodom obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije i slave svih vatrogasaca spasilaca, imali smo 2 javno pokazne vežbe, imali smo taktičko-tehnički zbor na gradskom trgu u Pirotu, likovno literarni konkurs na temu Budi tim heroj kao vatrogasac i imali smo akciju dobrovoljnog davanja krvi gde su uzeli učešće pripadnici Odeljenja za vanredne situacije. Ovom prilikom želim da skrenem pažnju da imajući u vidu period veoma toplog i suvog vremena koji pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru, koji se veoma brzo šire, zahvataju velike površine, predstavljaju realnu opasnost po živote i zdravlje naših građana. Sektor za vanredne situacije apeluje na sve naše građane da budu odgovorni, da poštuju zakon i da budu veoma obazrivi prilikom upotrebe otvorenog plamena. Zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonskim propisima zabranjeno je spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru, ostataka strnih useva, biljnih ostataka, smeća, kao i loženje vatre u šumi na udaljenosti 200 metara od ruba šume. Za to su sve propisani i zaprećene su novčane kazne. Podsećamo naše građane da u slučaju nastanka požara najpre obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193.